Iranski ministar spoljnih poslova Muhammed Javad Zafer izjavio je da će planeta Zemlja postati bolje mesto za život nakon odlaska Donalda Trumpa sa mesta predsjednika SAD. Zarif je napisao na svom Twitter profilu da šteta koju je naneo režim Donalda Trumpa ljudskom rodu nije bila dovoljna za njegove ekstremiste i naglasio da su ovo Trumpovi posljednji sramotni dani. To što je Mike Pompeo označio Hute kao teroriste i time pogoršao humanitarni košmar u Jemenu iznošenjem ratno-huškačkih laži protiv Irana pokazuje krajnji prezir prema miru, rekao je Zarif. Šef iranske diplomatije naglasio je da će planeta biti bolje mesto bez Trumpa kao i američkog državnog sekretara Mikea Pompea, prenela je Rina.